Najvažnije je da će sporazum biti potpisan. Mi smo svjesni naših međunarodnih obaveza i te obaveze ćemo ispuniti zbog nas i našeg pridruživanja Evropskoj uniji. Ta prepreka nas očekuje u sljedećoj fazi našeg pridruživanja, ali ovo je jedan veliki korak i možda najznačajniji korak u tom procesu za Srbiju i sve građane Srbije, jer mi, nažalost, 8 godina pričamo o reformama, evropskim integracijama, a naši građani nisu imali prilike da osete konkretne prednosti i Evropske unije i tog našeg evropskog puta. Sada nam se pruža šansa da polako rešavamo dva goruća ekonomska problema koje imamo, a to je visok spoljno-trgovinski deficit i visoka nezaposlenost. Našim privrednicima se omogućava sada da izvoze u zemlje Evropske unije, takođe omogućava se da zemlji da stvori politički ambijent za strana ulaganja, za otvaranje novih radnih mesta i na političkom planu također se stvara pogodan ambijent za poboljšanje našeg međunarodnog imidža, a što je važno sa stanovišta borbe za očuvanje teritorijalnog integriteta i borbe za očuvanje Kosova u sastavu Srbije.